Sve vam uvijek i dobar dan. Ovo je logor Manjača. Nije ovo logor Manjača. Nisu ove slike logora Manjača. Ovo su slike logora Manjača. Ovdje vidite jednog policajca. Znači, on je bio ispred organa onoga što se je htjela 7.1.1992. godine da nazove državom, Srpskom republikom državom Bosne i Hercegovine. Logor Manjača je nastao na najvećem poligonu tenkovskom u Europi. On je bio tenkovski poligon bivše JNA koju smo svi rado služili, a došli ovdje da ovdje su u ome logor otvorili vojska i policija Republike Srpske ovaj fašistički logor. Mi smo mislili da, da će 50 godina posle drugog svjetskog rata, posle 9. maja 45. sa fašizmom stati. Ne! Fašizam živi i mi smo ga nažalost doživjeli. Mi smo nažalost doživjeli velikosrpski fašizam na ovim prostorima. Da velikosrpskog i u bilo čijeg fašizma ne bi bilo, treba da se sudi zločincima. Ko to treba da radi? Treba da rade odgovorne institucije ove zemlje. Treba da to rade tužilaštva ove zemlje. Rade li to? Ne rade dovoljno. Nedovoljno je, odgovorno tvrdi. Na putu od Canskog mosta do Manjače ubijeno je 59 Sanjana. Znate koliko je odgovarao onih koji su ih pobili? Odgovarao samo jedan Danuško Kajtas. Ko treba da odgovara? Treba da odgovara sav vojni politički vrh Republike Srpske za logore, za masovne zločine, za masovne grobnice, za silovanja. Tada možemo reći da će i moja djeca i unučad naša i Karadžićeva djeca u ovoj zemlji, Karadžićeva unučad biti u ovoj zemlji mirna. Kada odgovaraju svi i treba da odgovaraju, prozivamo tužilaštvo Bosne i Hercegovine da ne čeka, svjedoci umiru, a zločini ostaju nekaženi. Nije to dobra poruka za budućnost ove zemlje. Nedaleko odavde su jame gdje su ubijeni građani Sanskog mosta. Hazići, Pavići, Buljarevi, Dragora i ne znam šta sve. Zna se vrlo dobro ko je ubio, ali zna se i ko nije odgovarao. U piramidi, zapovjedništvo, zna se da je u Sanskom mostu to bio krizni štab, da u kriznom štabu bio Branko Basara, Milenko Anić, Mirko Vičinić i drugi. Jesu odgovarao i nisu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv Basara i protiv Aničića. Aničić danas živi u Beogradu kao i Basara, Aničić ima 87 godina, Basara 75. Ja ne znam da je ikada iko posumno suđen i presuđen. Izgleda čekaju da umru. Ali eto, ako su im nedostupni, oni nije im nedostupan Dragovojnić, komandant logora i zatvora, nije im nedostupan Mirko Vručinić, načelnik policijske stanice u Sanskom mostu, čija je policija ovdje dolazila i dovodila ljude i ubijala. To se mora kazniti. To se mora kazniti, a onda ćemo reći da je pravda dostižna. Sve dok jedan zločina shoda po zemlji, nije pravda ostvarena. Hvala vam, veselam ovim.